Pregled fudbalskih rezultata počinjemo 16. kolom Srpske lige grupa Vojvodina. Radnički Nova Pazova, Tekstilac Odžaci 3:0, Bačka Subotica Radnički Šid 1:0, Dinamo Sloga Temerin 1:1, ČSK Pivara Banat Zrenjanin 4:1, Radnički Sremska Mitrovica Bačka Palanka 0:0, Novi Sad Jedinstvo Novi Bečej 1:0, Radnički Sombor Palić 1:0 i Senta Dunav 1:1. Na tabeli vodi Senta sa 32 boda, drugi je Dunav sa 30 bodova, a treći ČSK Pivara sa 29. U opasnoj zoni su 13. Tekstilac sa 16 bodova, 14. Banat sa 15, 15. Novi Sad sa 9 bodova i poslednje Jedinstvo iz Novog Bečeja sa takođe 9 osvojenih bodova. U Vojvođanskoj fudbalskoj ligi grupe Istok odigrano je 16. kolo. Bilećanin Vršac 1:3, Sloboda Novi Kozarci i Radnički Kovin 1:0, Budućnost Srpska Crnja Bačka Pačir 0:2, Borac Sakule Jedinstvo Banjsko Karađorđevo 0:0, OFK Kikinda Tisa 0:2, Proleter Kozara 1:1 i Vršac United Crvena Zvezda Rusko Selo 2:0. Na tabeli vodi Vršac sa 35 bodova, druga je Crvena Zvezda iz Ruskog Sela sa 29, a treći Borac iz Starčeva sa 28 bodova. U opasnoj zoni su 13. Radnički Skovina sa 18 bodova, 14. Budućnost iz Srpske Crnje sa 16, 15. Proleter iz Banatskih Karlovaca sa takođe 16 bodova i trenutno poslednje plasirani Bilećanin iz Sečnja sa 9 bodova. I područna fudbalska liga Zrenjanin 16. kolo. Radnički Sutjeska Jedinstvo Bočar 2:0, Vojvodina Bašajde Mladost Lukićevo 0:1, Omladinac Ravni Topolovac Crvena Zvezda Vojvoda Stepa 3:2, Vojvodina Perlez Rusanda 1:0, Naftagas Selemir Potisje 0:0, Radnički Zrenjanin Begej 1:0, Zadrugar Lazarevo Borac 1:0 i Vojvodina Novo Miloševo Krajina 1:0. Na tabeli vodi Mladost iz Lukićeva sa 34 boda, drugi je Radnički iz Sutjeske sa 32, a treća je Vojvodina iz Perleza sa 28. U opasnoj zoni su 13. Potisje sa 18 bodova, 14. Omladinac sa takođe 18 bodova, 15. Borac sa 16 i 16. Rusanda sa 4 boda.